Draga braćo, dragi vjernici, dragi džematlije, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ja zahvaljujem Allahu Đelešanuhu koji nas je učinio muslimanima. Zahvaljujem Allahu Đelešanuhu koji nas je počastio time što smo evo dočekali i ovaj veliki mubarak mjesec Ramazan. I zahvaljujem Allahu Đelešanuhu što mi je omogućio da se večeras nađem ovdje s vama. Kažu da se Bošnjaci u Makedoniji osjećaju zapostavljenim i da nekako su daleko od svojih korijena i da očekuju daleko, daleko više od Bosne, od nas u Bosni, nego što im Bosna pruža. Ja vam kažem da ste u tome u pravu, ali ja vam ne mogu puno pomoći, ali sam mogao barem doći da vas vidim, da vam dam podršku, da vam ponešto kažem, prenesem i molim Allaha Dželešanuhu da od toga bude korist. Ja sam danas u jednom džematu na predavanju rekao da jedino muslimani u cijelom svijetu danas mogu biti optimisti i mogu očekivati bolje sutra. Jer jedino muslimani imaju jasan i ispravan koncept za organizaciju života na ovoj planeti koji je objavljen od svevišnjeg gospodara Allaha Đelešanuhu koji je stvorio kosmos i čovjeka i najbolje zna šta čovjeku treba. Ta objava koju je Allah Đelešanuhu sačuvao jeste jedini put uspjeha čovječanstva, čovjeka u životu na ovome svijetu. To je Kur'an. Mjesec Ramazan jeste mjesec Kur'ana. Mjesec u kome muslimani diljem svijeta više Kur'an otvaraju, slušaju, uče, čitaju. I nadam se da će, čitajući Kur'an u prijevodu na našem jeziku, muslimani početi da shvataju da Kur'an tretira ona pitanja koja su nama potrebna danas u našem životu. Pardon, u ovim vremenima i na ovim mjestima na kojima živimo. Allah Đelešanuhu je znao da će muslimani, Bošnjaci krenuti u hidžru ka Turskoj i mnogi ostati ovdje. Ovdje u Makedoniji. I ovdje u ovom džematu. I rekao im da se ponašaju onako kako stoji u Kur'anu i kako stoji u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, koliko smo mi kao muslimani dosljedni te upute i koliko se zaista pokušavamo u životu vladati po Kur'anu i po hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja sam se malo raspitao ovdje kad sam došao koliko ima stanovnika i otkud ovako mala džamija. Odmah mi rekao že kaže što će nam veća džamija kad nije ovo ne možemo napraviti. I ne treba odgovor na pitanje kakvi su muslimani i zašto Bošnjaci još ne vide nekog selameta. Nije bolje puno ni ugosno da vam kažem. Možda malo bolje, to je to. I zato nema rješenja naših problema. Musliman Allahu predan, a glavu okreće od Allaha, ne čita njegovu knjigu, to je opasna stvar. Niko te nije rekao, niko te nije tjerao da kažeš da si musliman. Ali ako si musliman, onda to ima svoje obaveze, svoju odgovornost. Ima nešto što moraš. I zato u ovom mubarak mjesecu Ramazanu, braćo, učimo se da Kur'anu prilazimo kao knjizi rješenja, knjizi odgovora na pitanje. Onaj koji Kur'an čita, samo onaj koji Kur'an čita kao uputu i čita hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao uputu, će moći da se pravilno orijentiše i da shvati šta se danas u svijetu dešava. Kako inače objasniti ove nerede, stradanja, ratove, pogotovo ovo što se dešava u islamskom svijetu, u islamu Siriju, Egiptu i tako dalje. Međutim, ko Kur'an čita, jasno će prepoznati da sva ta dešavanja jesu u okvirima zakonitosti koje je Allah Šanuhu odredio, odnosno zakonitosti koje vladaju svijetom kojeg je Allah Šanuhu stvorio po tim zakonitostima. Jedna od tih zakonitosti jeste borba između dobra i zla. Borba između dobra i zla. Kad su pitali onog našeg pjesnika
o vrstama ljudi, on je to vrlo jednostavno, još u našoj književnosti ima, tamo stoji, objasnio, kaže, postoje tri vrste ljudi. Rahmani, šeitani i hajvani. Vrlo izgleda, i to je stvarno tako, neprevaziđeno. Ko su Rahmani? To su iskreni Allahovi robovi, koji znaju zašto su stvoreni, koji znaju da sve što je stvoreno jeste Allahov, koji znaju da Allah od njih traži da budu takvi, takvi i takvi, da budu borci za opće dobro, a ne za svoje lične interese, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ehabbu nasi ila Allahi anfa'uhum." Najbolji i najdraži čovjek Allahu je onaj koji najviše koristi drugima. I to su vam Rahmani ljudi. Suprot, i oni su borci za dobro. Borci za dobro. Borci uvijek za dobro. Da bi vam to pojasnio, ja ću reći ovako. U Zenici prije nekog godina poslije travi namaza u jednoj sali sportskoj, pošto džamije ne mogu sve primiti, pa se to u sali organizira, u centru grada, ovdje, pored te škole, ja mislim, a ne ovaj čat, Musa Čazmi Čati, čini mislim, Sijević. Sijević je u Nemilu, Sijević je u Nemilu, ovdje u gradu. U dvorištu škole imaju posađene one sadnice, nove, ukrasne, ono nešto, po čempres, tako nešto. Nove sadnice, za svake sadnice posađena, udarana ona letva da je čuva. Ja. I kad smo izišli iz terave, pa bilo je tu preko 600-700, možda 1000 duša. I mi hodamo tim dvorištem, stojimo puno u svijeta, kad pojaviš se grupa mladića ovako, ovako 15 godina, i nešto šašu, ha, viču, i svak ponu jednu letvu, one se sruše sadnice i tako dalje, i ono nešto, ko svađaju se, ko galavaju se, vršljaju i tako dalje. I ja gledam, niko od nas da se suprostavi. Niko. Pa čekajte, to je društvena imovina, to je svih nas zajedničko, to uništiš. Niko, kakva je logika, šta mene briga, medina moja. Nije moje dijete, medina moja, šta me briga. E, ne može tako. Rahmani ljudi su borci protiv zla. Zla općenito, bez obzira o kome se radi. Što je zlo, ne da. I ja pričam na jednom momku, šta tu radite? Kao što je briga, nije čačno. Jel tvoje? Ostavi tu. Malo je na njega, zagalo mi svi ostaviše. I odošli. I mi vratim ovdje. Jedan se suprostavi. I riješio problem. A kao kad bi svaki musliman shvatio da mora se boriti protiv zla. Rahmani ljudi. Suprotno njima postoje šeitani ljudi koji danas vladaju svijetu. Satanisti. Zvanično malo na internetu pročičkajte, satanisti. Vladaju svijetu. To su sluge Iblisa koji su se odlučili da zavladaju svijetom putem zla. Jer putem dobra ne mogu. I vječita je borba između Rahmani i šeitani insana. Vječita borba. To su dvije, voda i vatra. Dvije su suprotnosti. Dvije su suprotnosti. Ali je problem, braćo moje, što je danas većina svijeta, pa i muslimana, bošnjaka, spada u ovu treću kategoriju. Hajvani ljudi. Koji ne interesuje nego samo da ima šta pojest, popit i baš ga briga. Ko će vladat, šta, kako, dobro, zlo, ne, ništa to njega ne interesuje. Ne, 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 on tek ima što njemu treba i njega više ništa ne interesuje. I sva mu je filozofija modernog doba, ko će više, ko će od Rahmana ili šeitana na izborima pridobiti hajvana, da glasaju za njih pa onda vladaju. Eto kako vam je stanje danas. Ja mislim da nijedan musliman ne bi smio sebi dozvoliti da bude u toj trećoj kategoriji. A u šeitane svakako ne može reći u šeitan. Onda ne ostaje. Sa drugo nego bude Rahmani čovjek. E da bi bio Rahmani čovjek, mora jednostavno da se druži s Kur'anom. Nema musliman koji ne otvara Kur'an, nikakav je musliman. Ne može reći. Ne može znati islam, ne može znati iman, ne može njegova vjera u budući svijet, u temelje imana, biti jaka ako ne otvara Kur'an, ne čita Kur'an. Gdje možete čuti o ahiretu? Na televiziji? Nema na televiziji ništa o ahiretu. Na radiju, u novinama. Nigdje se ne priča o ahiretu. A trećina Kur'ana govori o ahiretu. Trećina Kur'ana znači koliko? 200 stranica. Kada bi sad nekom od vas kazao, hajde pričaj o hiretu, koliko bi rečenica mogao izgovoriti? Dženne, džehennem, vatra, i tu je to, tri rečenice. I ništa više. A Kur'an 200 stranica govori o ahiretu. Pazite. I onda kako će naša vjera u ahiret, u budući svijet, biti jaka i snažna kada o njemu ne znam ništa?
A ne možemo saznati nego iz Kur'ana. I evo vidite kako je to... Ukoliko je znači? Deset. Ima. Evo kako to izgleda kada čovjek uči Kur'an i kada je s Kur'anom. Vi ste svi čuli za Hasan al-Basriju, čuvenog tabiina, veliki muhaddis, veliki pobožnjak, velikan islama, Hasan al-Basri. Jedne prilike, pošto je on često držao ovako drse u džami i kako ko dođe, upita ga pitanje, tako ostali slušaju, odgovor i tako. I dolazi mu jedan čovjek, kaže, Hasane, šta ćemo ova suša, uništi sve, nema, ne može se preživjeti. Šta nam je raditi, ti si pametan čovjek, učen, Allah ti dao znanje, posavjetuj se nas. A on kaže, istagfiru rabbakum, istigfar činite Allahu dželešanu. Estagfirullah. I ovaj čeka da on to još malo prokomentariše, ništa. Znači, to je to. Ovaj ga pita za sušu, on kaže, činite istigfar. Posle toga dolazi drugi čovjek koji je opet pitao za siromaštvo. Kaže, siroma, nikako da me kreniš, šta god pokušam, nema šta nisam pokušao, ali neće i gotovo. Siroma, nema moćeg da živim. Gdje me posavjetuju, šta da radim? Kako da se riješim siromaštva? Kaže, istigfar čini. Estagfirullah. Opet, ništa, čini istigfar i gotovo. Dolazi treći i kaže, žena mi narodkinja, nikako da dobijem dijete. Sve smo probali, obične doktore, nekakve lijekove, trave, sve smo mi to probali, ali nikako da dijete dobijem. Daj, molim te. Kaže mi šta da radim, šta mi je činiti, ne bi li dobio dijete. Kaže, istagfir rabbek, istigfar čini. Dolazi četvrti i kaže, Hasane, šta je ovo, zemlja nam ne rađa. Ima, bude i kiše i sve, ali ništa ne donese, ništa ne sazrije, ne možemo ništa ubrati. Nešto mi je u rijedu, znaš da ti u čemu se radi, šta da radimo, da nam bude bolje. Kaže, istigfar činite Allahu dželešanu. I onda neko se javi i kaže, pa dobro Hasane, stvarno nema smisla. Šta god te ko upita, ti kažeš istigfar činite. Istigfar činite, pa da nam to malo objasni, mislim, nema smisla. Ovaj te pitao za jedno, ovaj treće, ovaj četvrto, i svima isti odgovor, činite istigfar. I veliki Hasan al-Basri, pravi mu'min, koji se s Kur'anom druži, koji Kur'an stalno uči i čita, kaže, čitate li Kur'an? Pa nisam ja ovo na pamet rekao. Slušajte šta Allah dželešanu kaže u Kur'anu. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. I reci, istigfar činite svome gospodaru jer on zaista puno prašta. يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا. Ako mu budete istigfar činili, on će vam poslati obilnu kišu s neba. Ona što je rekao, suša, nema kiše. Evo, ako budete istigfar činili, on će vam poslati obilnu kišu s neba. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ. I daće vam obilat i metak. Ona što se božavljena siromaštva, evo. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ. I daće vam obilan i metak. Opskrbu, na faku. Ako mu budete istigfar činili. بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ. I podarit će vam mnogo djece, onaj što je rekao da mu je žena narodki. Allah dželešanu u Kur'anu kaže istagfiru rabbakum innehu kana gafara, pa onda nabraja sve. Istigfar činite Allah dželešanu, stanu istigfar činite Allah dželešanu, pa će vam Allah dati obilnu kišu s neba, dati metak, dati obilan ili mnogo poroda. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ. I daće vam plodne vrtove, onaj što rekao, ne rađa, ne može, zemlja ne rađa, tako donijeti, tako dalje. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. I daće vam da rijeke, pitke, korisne vode teku. Vjerujemo li mi ovaj ajet kuranski? Smo muslimani, jesmo? Ako je tako, što onda ne istigfar ne činimo? Ima li ovdje kod vas na njivama kad se radi džemat? Ima li?
Efendija se smije, kaže, nema. Ali ne smije da kaže, ali ja sam to pročitao s njegovog smijeha. Slušajte, nekada je bilo tako u Bosni. Kada kopaju krompir, siju, onaj, kosije sijeno, ili siju i tako dalje, normalno da se tamo grupa i napravi džemat i drugi, sad čekaj tu imre, pa dođu pa se džemat napravi. A sad toga više nema. Ako džamija nije puno volišena, ono veliko svelo, šta će, kako će biti po njima? E tu su naši braćo glavni problemi. Musliman jednako je Allahu predan. Musliman ne može bez Allaha. Ne može. A ako može, što je rekao na ja probao, vidi da može, evo onda je to naopak. Onda to ne donosi nikakav hajr, ne donosi nikakvo rješenje, nikakvu dobrotu. Zato je, braćo, Allah Dželešanu propisao Ramazan. Da u mubarak mjesecu Ramazanu svako od nas prije svega sebi dokaže da može biti bolji musliman. I vidite Allahove milosti. Allah ne traži od nas ništa više nego što možemo. La yukellifu Allahu nefsan illa wus'aha. Allah ne traži od nas ono što nismo u stanju. A svakog od vas pojedinačno kad bi pitao bi li mogao biti imalo bolji musliman, svi bi rekli, e pa budi tu samo što možeš. Ništa više. Ništa više. Samo onoliko koliko može. Mubarak mjesec Ramazan je mjesec u kome Allah Dželešanu usputava šeitane. Omogućava ljudima da osjete ljepote islama. Vidite, svi smo se bojali ove godine Ramazana, vrućine i tako dalje. Kako je to Allah olakšao? Sve prognoze su bile početak augusta, paklene vrućine, kažu tamo na onim prognozama. Dođe početak augusta, oblačno, fino, nije ušto toliko vruće. Je li tako? Dakle, Allah je sve moguć. Allah je sve moguć. I sigurno, kad god se Allahu iskreno okrenete, obratite, Allah će to vama uslišati. Ili kako stoji u hadisu, sigurno odgoditi neko zlo adekvatno toj dovi ili odgoditi za onda kad vam bude najpotrebnija i tako dalje. Zato iskoristiti ovaj mubarek mjesec Ramazan što je moguće više. Druženje s Kur'an, učiti Kur'an, čitati Kur'an. Mimo Ramazana poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučio da ne bi smjelo proći 40 dana, a da svako od vas ne prouči, ja bih rekao, ne pročita Kur'an. Znači, muslima bi trebalo džuz dnevno da uči. Koliko je džuz dnevno? Pola sata. Zar je to puno odvojiti za dnevno, za svakog muslima? Ono koji radi na njivi, koji samo najveće dođe kući. Zar je puno pola sata da odvoji da za Kur'an i za to malo tabiri, da vidi, jel? Nije puno. To je malo što traži Allah od nas. A za Ramazan, barem u svakoj trećini jednu hatmu. Znači, tri džuza dnevno. Barem. Ako smo svjesni vrijednosti Ramazana, a da ne govorimo o namazu, o filama, o sunnetima, o dobrim dijelima, jer samo na takav način, ako zaista Allahu Dželešanuhu pokažemo da nam jeste Allah preći od svega ostaloga, da nam jeste poslanik sallallahu alejhi ve sellem preći od svega ostaloga, to svojom praksom pokažemo, onda smo istinski muslimani i onda dolazi Allahu Dželešanuhu pomoć. A onaj koga Allah Dželešanuhu uzme u svoju zaštitu, on je sigurno pobjednik, sigurno uspješan u svemu. U svemu. Zato, danas kad gledamo što se dešava u svijetu, nemojte da se razočarate. Muslimani koji pate cijelim svijetom i preživljavaju to što preživljavaju, pogotovo u arapskom svijetu, vidite sad u Siriji, tamo međumuslimanski su, isto. I tako. Dakle, muslimani ginu. Nije slučajno, znači. Nije slučajno. Taj sirijski režim daleko, daleko žešći i opasniji i gori i dalje od vjere nego naš komunistički bivši ovdje. Hafez al-Asad nije uopšte musliman. Ako se čitali, slušali doktora Kardavija na internetu neki dan, onaj u Bosni je bio i u Bosni, to javno izjavio. Dakle, trebate znati, dakle, to nije musliman. To su Nusajrije, Alevije, koji nemaju namaza, nemaju hađa, nemaju posta, nemaju zakata, nemaju ništa. I njih 10% i tlače i taj naš sunnijski muslimanski narod tolike godine. Razumijete? Pokušali su da i udalje potpuno islama. I tamo je puno toga, dakle, što fali muslimanima. Ja sam se bavio statistikama i pitao sam našu braću u arapskom svijetu šta mislite koliko u procentu muslimana danas u svijetu gledano, ne samo kod nas, klanja 5 vakata u svoje vrijeme. Šta mislite?
uzmemo arapski svijet, Turke, sve ukupno. Po mojim istraživanjima, koja nisu oficijalna, dakle nisam imao prave ankete i tako dalje, ali sam kontaktirao s ljudima, s organizacijama, sa islamskim zajednicama, sa islamskim centrima i tako dalje, po najtolerantnijoj procjeni, u najboljim slučaju, ne prelazi 20% brojka onih koji pet vakata klanja. E šta očekivati od ummeta, od naroda koji 80% ruši temelje svoje vjere? A znate šta je pet vakata namaza? To vam je infuzija. Kod nas danas ko klanja pet vakata, on je pravi, to je pravi hasan musliman, tako? A pet vakata je minimum, to je farz, samo farz. A gdje su vađevi, gdje su sunneti, gdje... Razumijete? I zato, braćo, pogledajmo istinu u oči. Mene raduje da se muslimanski svijet, hvala Bogu, popravlja i vraća. Raduje me da taj povratak islamu već se manifestuje po mnogo čemu. Do juče je bilo, sretnim čovjeka, selam aleikum, aleikum selam, jesi musliman, jesam, klanjaš li? Nema odgovora. Ali se malo presabere pa kaže, ali mi je dedo bio na Čabi. A babom bio u mujezinu džami 20 godina bez pare dinara. Znači, djedo bio dobar, otac slabio, nikakav. A sada, hvala Allahu Đelešanu, imate pojavu, imate dobar broj polovica muslimana gdje su djeca bolja od roditelja. I to je ohrabrujuće, braćo. To je nada u bolje sutra. To je nada. Hifz Kur'ana. U Makedoniji je bilo nešto bolje i onda. Znam, kod nas u Bosni nekada dolaze samo iz Makedonije hafiz. Da učimo kabele po Sarajevu i tako dalje. Za vrijeme onog sistema u Bosni i Hercegovini broj hafiza je se mogu na prste jedne ruke prebrojati. A sada već je mašio broj hafiza u Bosni 300. Ja sam čuo da ovdje ima jedno selo, kaže, ovdje albansko preko 300 hafiza, samo jedno selo ima. Znači, vraća se to, ide alhamdulillah, ide nabolje. Pa onda, koliko god hoćete tih raznih manifestacija povratka islama, vraćanja muslimana islamu, zašto se svijet toliko bori protiv islamske vlasti u Egiptu? Zašto? Zato što Zapad dobro zna, gdje god se formira prava, narodna, islamska vlast, poštena, pokazat će se zlodjela Zapada koji nepravilno vlada i ekonomiše i upravlja i tako dalje. Zatim sport. Nije davno bilo kad je prvi još Muhammed Ali Klej tako počeo da tekbira i tako dalje. A sada je upičajan prizor na atletikama tamo poslije trke, pobjedi sežda. Na ringu pobjedi boks, mada boks je haram po islamu, ali eto, on je musliman, on sežda. Ili tako, poslije boksa i tako dalje. Sve su to je nekad bilo nezamislivo. To je nekad bilo nezamislivo. Danas u Zenici, kod nas u Zenici imate dobar broj firmi koji imaju mešćid za one radnike koji klanjaju unutar firme. I u fabrici tamo gdje se u onom radnom odjelu radi mešćid koji priliči takvoj odjeći, nikakav problem. Na benzinskoj pumpi imaš tamo oznaku mešćid. Trgovački centar u Sarajevu, upao Sarajevo, onaj bi bio centar, jel tako? Ali sasvim normalno, če živimo s Ljubljane, to je normalno stvar, to je naše pravo. Zar se mora prodavati svinjetinu? Ne mora. Toliki centar, najveći u Sarajevu, u centru ondje, jel, nema svinjskog mesa, nema alkohola i mešćid. Mešćid za uzmanju finu centralnu poziciju za klanjanje. Gdje ima muslimana koji jesu muslimani, ne može nikako bez džamije, ne može nikako bez mešćida. Ni na pijaci, ni u fabrici, ni u onome radnji, automehanča. Ja to često radim u Bosni, kada dođe, recimo, kod automehančara, sada ono je kao rekao, selam, šta ima, kako je dobro, tako, gdje klanjaš? A on gleda, kako, u ovom dijelu, naravno, manča, zavčeš rafe, ona, tot mast, je li tako? Pa kaže, vidiš, tako sam, pa šta? Pa kaže, vidiš, pa šta vidim? Pa kaže, ne mogu klanjati, pa što? Pa vidiš, nisam čist. Pa jesi ti išao u Mektev? Kaže, jesam. Piše u Ilmihalu da je neđaset tot mast. Kaže, ne piše. Pa što izmišljaš? Nije to neđaset, nije to prljavština kada ti jedna klanjaš. Pa kaže, pa ne, on je naučio da klanja samo kad nema ništa drugo rada. Kad je rahat, kad je obučen, fino je, onda mogu malo klanjati. A nije tako, Allah rekao. Allah rekao, moraš klanjati, pa šta ostane onda? Za druge stvari, je tako. I tako dalje, dakle, sve su to pokazatelji, hvala Allahu, da muslimani postepeno postaju svjesni i sebe. Vola tekunu kelladina nesullaha, fansahum anfusahum, Allah što kaže, nemojte biti kao oni koji su zaboravili na Allaha,
Pa je Allah dao da zaboravi sebe. Svako udaljavanje od islama, od Allaha Đelešanuhu, čovjeka vodi u propast, u grešku, sigurno. A svaki povratak islamu vodi boljitku, vodi napretku. I mene raduje da je opće stanje u svijetu muslimanskom već odavno, trebate to znati, od prije više od 70 godina, tamo je 50 i 60 godina prošlog vijeka, je završen proces dekadencije, opadanja snage islama i muslimana. Od tada počinje buđenje islama, koje neprijatelji islama pokušavaju na razne načine da odgode, da ublaže, da uspore. Ali to buđenje svakoga dana sve više maha uzme. I ono što se desilo u Turskoj je najbolji primjer. Kako islam donosi prosperitet i muslimanu i nemuslimanu, i državi, i svim institucijama. I ta činjenica da Turska tako ekonomski napreduje u ovoj silnoj krizi, Europska unija pada, ekonomski je tako kriza, ako Turske poraste. Zašto? Nema drugog objašnjenja. Pitajte ekonomiste, pitajte stručnjake. Nego ovo, pošteni ljudi došli na vlast i ne svrću pare na privatne račune, nego jačaju državu i tako pomažu svima, a tamo su posljedni velike korupcije, velike afere i tako. Zato, braćo, budimo ponosni što smo muslimani, odgajamo svoje djecu u islamu, vraćamo se Kur'anu, učimo i čitajmo Kur'an više, otvorimo ili skinimo onaj peškir iz Kur'ana u kući, kako smo najutro kada čuvamo radi berekata nakon, jel? Nego ga otvorimo, pa pričajmo za kahvom kad sjedimo ovako u svoji. Ja sam rekao to u nekom džematu ovdje sad. Sve dok ne budu naše hanume, naše žene, supruge, kod komšinci kad ode na kahvu, pričale Kur'anu i kaže, danas sam pročitala u suri Bekare, Allah šalom kaže to i to, ne znam jesi sjećaš li ti to čitala. Dok to ne bude priča za kahvom, naših žena, naših supruga, nismo muslimani kakvi treba. Nismo. I nas, naravno. I naše djece. Dok svako naše dijete ne bude znalo da prepriča, da u detalje sve one, sva ona kuranska kazivanja ili kuranske priče kako. Jusuf alaih selam, Musa alaih selam, Ibrahim alaih selam, Lut alaih selam. Šta se njima dešavalo? Pa to su tako divni. Kakav film? Ne može nijedan film biti toliko dramatičan, toliko dinamičan, toliko interesantan koliko su ta kazivanja, a istinita o poslanicima. Musa alejhi selam, pa ste prelazak preko mora. Zamislite more i rastavi se. Pa onda dole onaj mulj, pa vjetar, pa se osuši. Pa to nijednom režiseru filmskom nije moglo namaz. I konačno, najbolji filmovi u historiji kinematografije su filmovi koji su snimljeni na osnovu kazivanja Kur'ana ili Biblije, tako da je našto objave. Pa i naš književnik, sjećat se ovoga naše grafmetri, ovoga Nežada Brišovića, on je napisao poslije nekako se vratio vjeri nekoliko romana, inspirisan Kur'anom, jel, njih je vječni, mada smo zamirili na naslovu vječni, neka može biti vječno osim Allaha, jel. Ali tako, on je to uzeo iz Kur'ana, iz ukazivanja o Hidru, jel tako. Kada bi mi zaista znali vrijednost Kur'ana, ne bi imali potrebe ni za čim drugim. Ni za romanom, ni za filmom, ni za belatristikom, ni za... Jer evo, vi uzmete vi samo koliko je Kur'an hrana i koristi lijek. Musliman koji klanja pet vakata kako su mi naučili, sa sunnetima akeda i gajdima akeda, pritvrđeni i nepritvrđeni sunneti. 40 puta svaki dan prouči Fatihu. 40 puta, svaki dan. Uzmite bilo koju strofu, nekog pjesme, nekog romana i ponavljate svaki dan 40 puta. Nema šanse, za dva dana će vam dosaditi. Nema šanse da to može neko izdržati. Ali Fatiha neće nikad dosaditi. 100 puta je proći, opet, ne, nikad ne može dosaditi. Ne može. To je Božji govor, to je Allahov govor. I sve što je vezano za ono, to je milost, to je rahma, to je lijek. Šifaul ima fesudu. Kur'an je lijek za ono što je vašim grudima. Ko tako osjeća? Ko uzme Kur'an kad ga nešto boli, kad mu nešto muka, da mu olakša? Nemamo i taj pristup. A to je to. Allah uvijek, Allah se obratiti, uzeti Kur'an, kazati, gospodinu, ti si taj koji liječi. Ja sjećam, još sam bio student, pa jedan naš, jedan naš doktor,
u ovoj ordinaciji studentskoj, Egipćan je bio veliki mu'min, doktor, liječnik, ali mu'min prije svega, musliman je prvo musliman, pa onda profesor, pa onda, ne znam, nije zemljoradnik, pa onda učitelj, pa onda automehančar, pa onda bilo što drugo, prvo musliman, pa onda bilo što drugo. Ja. I on kao doktor, odeš mu na pregled, pregledati i tako dalje, i onda propiše recept lijek i kaže, evo, ovo je lijek, ali Allah liječi. Nikad nije predao recept da ne kaže, evo, ovo je lijek, ali ne liječi lijek, Allah liječi. I taj isti lijek, neko mi pomogne, a neko ne pomogne. Jer ne liječi lijek, nego liječi Allah, neki samo sredstvo. I koji smo dužni primijeniti. Ali Allah je taj koji daje život smrt, koji daje zdravlje i bolest. Allah je taj koji liječi, a ne lijek kojim se liječi. Zato, braćo, Mubarek mjesec Ramazan zaista prilika da sva ta značenja, svu tu pozitivnu energiju unesemo u sebe, da se osvježimo, ojačamo, da zamolimo Allaha Đelešanhu da nam podari snage i kuveta da odgovorimo na izazov vremena u kojem živimo, da nam pomogne da budemo bolji i da svakim Ramazanom budemo barem malo bolji nego što smo bili prije toga. I to jeste uloga Ramazana. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, dokaz da je neko djelo primljeno kod Allaha Đelešanhu jeste da si bolji poslije tog djela nego prije. I ako smo svake godine u Ramazanu ili posle Ramazana, Ramazanom bolji nego smo bili prije, znači da je Ramazan imao veliki efekat i veliki rezultat. Molim Allah šalno da tako bude, molim Allah šalno da pomogne svim muslimanima u cijelom svijetu, našoj braći u Palestini, Siriji, Burmi, na svim mjestima koji se zlostavljaju. Molim Allah šalno da pomogne ovom ovdje mjestu i našim Bošnjacima, da iza sebe ostave generaciju koja će biti bolja od njih, da Allah Đelešanuhu da svojom praksom pokažete kako je biti musliman samo uspjeh i boljitak, a ne nikako drugo, i da na takav način izvršimo svoju ulogu i misiju na ovom prolaznom dunjalku i da budemo spašeni na buduće. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.